Ovde smo na prvoj prezentaciji koja se organizuje na teritoriji grada Pirota. Predstavit ćemo projekat koji je trenutno u toku i koji traje od aprila 2017. i trajeće do decembra 2018. godine. U okviru tog projekta biće podržano 40 korisnika iz grada Pirota, odnosno sa teritorije, uključujući naravno i sela. Sve delatnosti su, se podržavaju i usluge i zanati i poljoprivreda. Imaće mogućnost naravno svi zainteresovani da dođu, odslušaju ove prezentacije kojih ima i posle ove naravno na teritoriji grada Pirota. Moći da uzmu aplikaciju i konkurišu. Naravno, prednost se u svim našim projektima, pa i u ovom, daje nezaposlenima, mladima, ženama i to bi otprilike bilo nešto najopštije što se ovog projekta tiče. Rekli smo, bit će ovih dana još prezentacija na teritoriji grada Pirota. Ajmo da kažemo, šta podrazumeva ovaj projekat podrška socioekonomske stabilnosti u regionu Zapadnog Balkana i šta je cilj projekta? Pa cilj projekta je prvenstveno otvaranje novih radnih mesta i zapošljavanje. Znači, svi oni koji žele da otpočnu delatnost registruju se naravno po zakonima Republike Srbije, kao što sam pomenula, to su usluge za zanati poljoprivreda i zapošljavanje. Znači, svakako će moći da u okviru postojeće delatnosti koja traje recimo neki niz godina, moći da konkurišu i oni koji su zainteresovani da upošljavaju.